dati 370 miliona maraka i niko nije mogao pretpostaviti da će samo 5 dana kasnije Elektroprivreda i vlada Republike Srpske izaći sa teorijom da treba izvršiti dokapitalizaciju i da hidroelektranu Trebišnicu, odnosno njene akcije, treba staviti na Banjalučku berzu. A onda pričati priču da to nije privatizacija na mala vrata, već da je to po njima dokapitalizacija akcija hidroelektrane Trebišnica. I sada ja vas pitam, ako Fadil Novalić, a čitajte Bakir Izetbegović, i Elektroprivreda Federacije Bosne i Hercegovine izađe na berzu kao što su najavili i ako kupe na berzi 10, 15 ili 20% akcija, da li će tada ova ovdje garnitura govoriti o dokapitalizaciji ili o jednom dijelu privatizacije kapitala hidroelektrane Trebinje, kao što je najavljeno od strane vlade federacije. Ili će to neki njihov dvorski tajkun da kupi i praktično da postane vlasnik akcija kapitala hidroelektrane Trebinje u jednom određenom iznosu, a onda, pošto će sa ovakvim odlukama uništiti male akcionare, onda će takvi da pojedu te male akcionare i da postanu vlasnici akcija hidroelektrane na Trebinju od preko 30% i da uđu u ulogu faze jeli preuzimanja određenog broja akcija. Dakle, dokapitalizacija u stručnom nazivu jeste povećanje osnovnog kapitala, ali to nije ništa drugo nego uvođenje privatizacije na mala vrata. Dakle, ja i gospoda narodni poslanici smo dobili punomoći od jednog broja akcionara. Mi danas ćemo njih da zastupamo na skupštini akcionara ovdje u ovoj zgradi. Nadam se da nećemo imati nikakvih problema, obzirom da imamo punomoć, da ćemo biti uljudno prihvaćeni i primljeni i da ćemo imati priliku da razgovaramo u ime ovih ljudi koji su nas opunomoćili da pristupimo na skupštini akcionara. Ima pitanja, vi slobodno postavite pitanje. Neko. Ovako, uprava Keta tvrdi da vaši navodi nisu tačni. Da li imate dokaze, da li ste konsultovali neke stručnjake po ovom pitanju da su navodi tačni? Pa ima... Dakle, samo kamere, može, dakle, prvo, prije svega uprava Heta treba da podnese račun narodu zbog čega je to preduzeće dovedeno na ivicu i da je Elektroprivreda kao matično preduzeće kupila pare kao prosjak da bi platila PDV na kraju prošle godine. Elektroprivreda, elektroenergetski sistem, na ovakve cijene struje, trebao bi u budžet svake godine da ubaci najmanje 50 do 100 miliona maraka da napuni budžet sa ostvarenim dobiti. Svako preduzeće u elektroenergetskom sektoru, osim eto, možda više grada, i ovdje posluju negativno. Gubitak termoelektrane Gacko, zapravo neisplaćena dugovanja, prelaze 100 miliona maraka. Svako preduzeće na ivici likvidnosti uzimaju kredit za tekuću poslovanje. Da li je iko od njih odgovorio na pitanje kako je povećana cijena duplo sa 360 na preko 700 miliona maraka? I zašto radovi kasne na dobru 5 godina? Zašto smo na tom izgubili 5 godina, 200 miliona maraka. Zašto je tunel ugovoren sa integralom Stankovića 113 miliona? Ja ih upozoravao. Kubik betona koji građujete preko 500 miliona maraka. Potrošit ćete 30% više. Otićite u HET, pitajte li da li imaju novaca da završe tunel i da li će ih taj tunel koji govori 113 na čudan način sa integralom koštati 180 miliona maraka. Jeste li ikad nigdje vidjeli da firma radi, izvodi radove i da ista njena sestinska firma istog vlasnika vrši kontrolu i nadzor? Sam sebe da kontroliše mi piše šta god hoću. I kaže, servisiraj, pošalji račun, nek oni meni plate, 180 miliona. Kad tad moraju biti svjesni? Ja nikom ne prijetim u prazno. Kad tad? Zaživit će pravna država. I Gordan Mišeljić i Luka Petrović će svojom imovinom odgovarati za sva zlodjela koja su počinili. Kad tad? A neka oni pokažu, neka Luka Petrović. On govori na pitanje zašto je elektroenergetski sistem dao 10 miliona maraka za savjetovanje i konsultovanje firmi Business Excel Consulting Group, koja ne postoji koga što ima jednog radnika. Zato se nikad ne mogu izvući. I te papire ne mogu ništa. I kad tad oslobodit će se trebinsko pravosuđe od mafijaša koji nose odore sudija i kad ta će oni odgovarati za to? Neće biti tu Puzića, Bosića, Stjevića i korumpiranih trebinskih kadija koji čuvaju za ovaj i za svaki drugi kriminal. I pitajte i kad odete u hidroelektranu na Trebišnici da li su uložili jednu marku za sanaciju brane i pitajte Tihomira Milutinovića, tehničkog direktora Dabra, koliko je on lično, kao stručnjak koji dobro pozna stvar, uplaše zbog pukotina koje se pojavile na brani Grančarevo, a uprava ništa ne radi da nas zaštiti jer ne daje Bože.
nekog velikog potresa. Ne daj Bože, neće oplašiti narod. Poigravaju se s našim sudbinama. I tu je doveden. Pitajte Luku Petrovića kako je napravio kad cijedu s 3000 maraka platu. Imamo ja i on istu platu. I ja kad kupim cipele i zimske gume, svi kažu odakle ti zimske gume na auto. Kako je on kupio 10 stanova u Beogradu? I pogledajte sva ostala uprava. Kako je gospodin Mrđa, koji radi u Hetu kao neki šef, ima 4-5 stanova i poslovnih prostora u Beogradu. Kao mali šef, samo malo iza radnika. Ima duplo manju platu od mene. Odakle? Igrao iz X2 na kladionici pa dobio svaku platu. Ma ne moram. Dobro, tvrdite da imate dokaze. Ne tvrdimo, nego smo ih objavili 100 puta. A neko oni dođu i neko odgovore, zašto čuti? Zašto čuti Đokić, Bišković, Luka, Petrović, Tavinđija, Mišević? Zašto niko od njih nije izašao u javnosti odgovorio na ova pitanja? Gdje su im pare od kineske? Jesu li se Kinezi bolili? Nakad to odgovore? Pitajte ljudi iz Exim banke, ako budete, da li su išli Kinezi u vladu Republike Srpske prije par dana, rekli mi koji kreditiramo, ne želimo da se mijenja vlasnička struktura mimo naše volje. I Kinezi se bune. Upoznati da kapital akcija se prodaje na berzi? Da li je Fadil Novalić rekao da će Elektroprivreda Federacije izaći da kupi akcije HETA na berzi? Jel treba još nešto da vam pričam da bi vi to shvatili? Dakle, prodavaju se akcije na berzi. Po 29 feninga prije 15 godina su bili 81 fening. Jel treba još nešto da kažemo da bi vi shvatili o čemu se ovdje radi? Imaćemo novu vlasničku strukturu posle ove emisije akcija. Doći će neko ko će kupiti 10 ili 15 ili 20%, a onda će taj neko da pojede male akcionare. Jer će biti uništen poslije ove prodaje akcija. I neće im više biti knjigovodstvena vrijednost 2,38 maraka, nego će biti upola manje. I šta će onda ti mali akcionari raditi? Onda će oni da nastave sa prodajom jer će vidjeti da su njihove akcije obezvrijeđene. Jel treba još nešto da vam kažem? Pa ja mislim da je ovdje sasvim potrebno. Ja vas razumijem. Dobro. Ja vas razumijem zašto vi to pitate. Mi sada idemo 11 sati i hvala. Hvala.